Treću godinu za redom uz podršku Ministarstva za brigu o selu u Pirotskom kraju se organizuje manifestacija pod nazivom Mihojski susreti sela, ovoga puta u selu Temska. Ministarstvo je obezbedilo 500.000 dinara, deo sredstava grad Pirot koji je praktično organizator u saradnji sa Savetom mesne zajednice Temska. Prvo je bilo u Dojgicima, izuzetno dobro, u Malom Jovanovcu prošle godine izuzetno dobra manifestacija, očekujem da i u subotu u Temskoj bude dobra manifestacija s obzirom da je to centar ovog dela naše opštine, da tu gravitiraju 12-13 sela, da će doći dosta sela i dosta učesnika i ostalih sela i očekujem da će Temska biti puna u subotu što se tiče ljudi. I to je manifestacija koja je počinje u 10 sata, to su gastronomska priprema jela, ali otvaranje je u pola 7 uče, u 18.30 i posle toga bit će, kako ja imam podatke, bit će i koncert, tako da očekujem da će dosta ljudi biti dole u Temskoj. Sutrašnja manifestacija u Temskoj održava se u dvorištu škole, počinje u 10 sati pripremanjem jela u kotliću. U 16 sati počinju sportska takmičenja. Od 17 sati stručni žiri obilazi sve štandove i bira najbolje učesnike takmičenja u pripremanju jela. U 18.30 je svečano otvaranje manifestacije uz prisustvo predstavnika Ministarstva za brigu o selu. Oko 19 sati je proglašenje pobednika. Od 18 do 20 sati predviđen je i kulturno-umetnički program.